Tema današnjeg videoklipa je složeni borbeni sistem koji je doživio najveći komercijalni uspeh od artiljerijsko-raketnih sistema koje proizvodi odbrambena industrija Srbije. Morava LRSVM, odnosno lanser raketa samohodni višecevni modularni, je projekat samohodnog modularnog višecevnog lansera raketa na čijem razvoju je radio Vojno-tehnički institut od 2011. godine. Početkom 2015. godine, zajedničkim radom inženjera VTI-a i nekoliko preduzeća namenske industrije, napravljen je funkcionalni model koji je pred medijima veoma uspješno dejstvovao na poligonu u Nikincima. Raketni sistem Morava je projektovan da zameni lansere M77 Oganj i M94 Plamen S, a modularnost je najvažnija nova borbena karakteristika ovog sistema. Projektovan kao modularna, laka i univerzalna platforma vozila na koje je moguće postaviti zasebno ili kombinovano lansere raketa kalibra 128 mm M63 Plamen, 128 mm M77 Oganj i 122 mm Grad i ispaljivati nevođene rakete Plamen S dometa do 12,6 km, M77 Oganj dometa do 21 km i 122 mm Grad 2000 dometa do 40 km, pritom koristeći autonomni INS, odnosno inercijalni navigacijski sistem koji se ne može ometati. U skladu sa iskustvima ratova 90-ih, samohodno lansirano oruđe nema oklopnu zaštitu, već je napravljeno za borbu po principu udari i beži. Nakon uspešnog prenosa tehnologije za izradu i proizvodnju samohodnog modularnog višecevnog raketnog sistema za Ujedinjene Arapske Emirate, baziranom na platformi njihovog terenskog vozila Nimr, VTI je završio izradu novog univerzalnog modularnog domaćeg VBR-a pod nazivom Morava. Iako je posle uspešnog testiranja 2015. godine zvanično najavljeno da će višecevni raketni sistem Morava ući u serijsku proizvodnju, priča od strane nadležnih se odjednom promenila u korist drugih projekata raketne artiljerije. Tada su se u javnosti pojavili projekti novog modularnog lansera raketa sa oklopljenom kabinom Oganj M18 i modernizacija, odnosno digitalizacija postojećeg samohodnog višecevnog lansera raketa M77 Oganj. Za modernizovani, digitalizovani M77 Oganj, koji je ušao na naoružanje Vojske Srbije jula 2020. godine, su preuzeti sa višecevnog raketnog sistema Morava, sistemi navigacije, nišanjenja, automatizacije i elektronike. Raketni sistem Morava je zasnovan na unapređenoj verziji kamiona FAP 1118 sa pogonom 4x4 kojim obezbeđuje dobru taktičku mobilnost. Opremljen je sa dva kontejnera koji sadrže od 12 do 16 lansirnih cevi, koje mogu ispaljivati sve trenutno postojeće rakete sistema Plamen, Oganj i Grad, uključujući visoko eksplozivne parčadne, zapaljive, termobarične, kao i saće opremljeno sa protivpešadijskim i protivtenkovskim minama. Poseduje mogućnost da kombinuje dva različita modula, kao na primjer jedan kontejner sa Plamen D raketama, i drugi kontejner sa Grad raketama, koji mu daju jedinstvene sposobnosti za napad na bliske kao i na udaljene ciljeve u isto vreme. Domet i pravac sistema za korekciju vatre omogućuje bolju preciznost u odnosu na svoje prethodnike. Višecevni raketni sistem Morava može ispaljivati pojedinačnu raketu, delimični salvo ili celi pluton koji može svojim udarom pokriti površinu od 32 hektara. Ovaj raketni sistem je opremljen kompletnim sistemom za kontrolu nišanjenja ciljeva. Lansirno vozilo je opremljeno nevođenim inercijalnim navigacijskim sistemom kako ne bi zavisio od GPS-a, ali kao dodatni sistem navigacije također posjeduje GPS sistem navođenja, a uz to sadrži precizni enkoder za automatsko pozicioniranje. Vozilo posjeduje balistički računar sa mogućnošću automatskog i ručnog unošenja podataka i borbenih elemenata koje proračunava.
Rakete se lansiraju direktno iz kabine ili preko prenosnog pulta sa udaljenog mesta od vozila. Tročlana posada osposobljava ovaj sistem za paljbu u roku od 45 sekundi, a nakon vatrenog dejstva sposoban je da posle gađanja napusti borbeni položaj za svega 30 sekundi. Lansirno vozilo Morava se dopunjuje u roku od 5 minuta, a trajanje punog plotuna iznosi od 15 do 25 sekundi u zavisnosti od tipa raketa. Dok je u pokretu, raketni sistem je prekriven zaštitnim hidrauličnim sistemom platnene pokrivke, a prva takva kamufožna pokrivka u svetu primenjena je na raketnom sistemu M77 Oganj. Kada je navučena cerada, ovaj samohodni lanser raketa čini teškim za otkrivanje, dok vozilo izgleda kao laki kamion, slično kamionima za transport, a takođe štiti lanser od štetnih vremenskih uslova. Inače, baterija LRSVM, lanser raketa višecevni modularni, Morava, čini šest automatizovanih samohodnih lansirnih oruđa, montiranih na terenskom vozilu FAP 1118 BDS A4, pogona točkova 4x4, sa produženom kabinom na kojoj su integrisani sistem za upravljanje vatrom i inercijalno navigacijski sistem, a pozadi kamiona su lansirni moduli. Povodom pojave Morave u libijskoj pustinji, ruski vojni kanal Zvezda, pozivajući se na svoje izvore, saopštio je da su ovaj borbeni sistem Haftarovim snagama isporučili Ujedinjeni Arapski Emirati, koji već kako se neformalno tvrdi, posjeduju ovaj raketni sistem. Prema podacima Wikipedia, oko 50 ovih sistema, a u stvarnosti najvjerojatnije 36 ovih oruđa, su izvezeni u Ujedinjene Arapske Emirate, a tačan broj nije nikad utvrđen, jer do danas ove raketne sisteme niko nikad nije video u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Inače, Ujedinjeni Arapski Emirati su posle Egipta najveći snabdevači naoružanjem vojske Feldmaršala Kalife Haftara, koja raspolaže sa jednom baterijom ovog borbenog sistema u kombinaciji sa dva modula za rakete tipa Grad kalibra 122 mm i rakete tipa Plamen kalibra 128 mm. Ali kako su se raketni sistemi Morava našli u Libiji kad se prema toj državi primenjuju sankcije na uvoz naoružanja? Zvanično su na snazi sankcije Ujedinjenih nacija na uvoz naoružanja u Libiju, a nezvanično svaka regionalna sila koja ima svoj interes u Libiji protežira neku od zaraćenih strana u Libiji i nju snabdeva oružjem. Tako i Turska najveći snabdevač naoružanja vojske GNA, odnosno vlade nacionalnog jedinstva, koja ima sedište u Tripoliju, dok Egipat i Ujedinjeni Arapski Emirati zajedno sa Rusijom, koji smatraju da je Tripoli opasan sa ideologijom muslimanske braće, snabdeva i suprotnu stranu kalifu Haftara, kako sa lakim, tako i sa teškim naoružanjem. Pitanje je, kako je Morava otišla u izvoz umjesto jedinice vojske Srbije, i kad su Ujedinjeni Arapski Emirati nabavili veće količine ovog raketnog sistema? Bez obzira na naoružavanje treće strane srpskim borbenim sistemima, u ovom slučaju frakcije u Libiji, u pitanju je sasvim legalan posao izvoza srpskog naoružanja. Ujedinjeni Arapski Emirati nisu pod sankcijama Ujedinjenih nacija na uvoz naoružanja, a poznato je da na Bliskom istoku Ujedinjeni Arapski Emirati često doniraju vojnu tehniku svojim odanim saveznicima u regionu, pa je tako i Morava završao u Libiji u arsenalu vojske kalife Haftara.